Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 42-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanje javnog saobraćaja. On se sumnjiči da je juče u Starim Banovcima, izlazeći iz dvorišta jednog gradilišta, kamionom na kojem se nalazila građa na trotoaru udario 7-godišnjeg dečaka koji je vozio bicikl. Dečak je sa teškim telesnim povredama zbrinut u urgentnom centru u Beogradu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku da globalni izazovi sa kojima se suočavamo prete da iz temelja izmene međunarodnu bezbedonosnu strukturu i ugroze uspostavljeni međunarodno pravni poredak. Ovako složena vremena zahtevaju puno mudrosti i zajedništva kako bismo sačuvali mir. Naglasio je da je neophodno da ostanemo verni povelji Ujedinjenih nacija i zahvalio svima koji poštuju teritorijalni integritet Srbije. Vučić je rekao da Srbija podržava teritorijalni integritet svih država članica Ujedinjenih nacija, uključujući i Ukrajinu. Predsednik je istakao da posebnu zahvalnost dugujemo svim onim državama članica Ujedinjenih nacija koje podržavaju teritorijalni integritet Republike Srbije, posebno na prostoru i teritoriji Kosova i Metohije. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da je uvoz električne energije smanjen na 1% potreba zbog punijih akumulacija hidroelektrana, ali da će svejedno morati da se smanji potrošnja da bismo štedili novac za uvoz struje. Ona je objasnila da je uvoz smanjen jer su kiše podigle nivo akumulacija hidroelektrana za 20%, a prethodnih dana je 4,6% električne energije proizvedeno iz vetra, što je takođe uticalo na smanjenje uvoza. Remonti kotlovskih postrojenja su izvršeni u svim kotlarnicama, kažu u javnom komunalnom preduzeću Toplana Stara Pazova, i njihovi korisnici ne moraju da brinu jer ovo preduzeće koje snabdeva toplotnom energijom spremno je za narednu grejnu sezonu. Puštanju toplotne energije će prethoditi toplotne probe i zato je važno da svi korisnici daljinskog grejanja do kraja sledeće nedelje završe sa radovima na unutrašnjim instalacijama, o čemu već postoje obaveštenja u svim zgradama. Kako je objasnio Zoran Vukašinović, direktor javnog komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, radijatori će biti topli od 15. oktobra, a cena koja nije menjana prethodne 3 godine zbog poskupljenja gasa i električne energije moraće ove sezone da se menja. Biće poznata do 1. oktobra. Vukašinović je dodao da su u stalnom kontaktu sa Ministarstvom energetike i prema sadašnjem stanju prirodnog gasa će biti u dovoljnim količinama za narednu grejnu sezonu. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova biće sproveden ove godine u periodu od 1. do 31. oktobra. Gostujući u emisiji Strogo lokalno, Branko Dragišić, regionalni koordinator za popis za teritoriju Srema, rekao je da u opštini Stara Pazova postoji 107 popisivača koji će imati svoj ID broj na legitimaciji sa njihovom slikom, a na poleđini će biti ispečatirano ovlašćenje sa potpisom predsednika opštinske popisne komisije. Provera podataka o popisivačima u opštini Stara Pazova je moguće dobiti i na broj telefona 310 013. Popisivači će biti raspoređeni po teritorijalnom principu i sledeće nedelje će obilaziti teren sa svojim instruktorima, tako da se građani ne iznenade ili ne uplaše ukoliko vide nekog u blizini svoje kuće, objasnio je Dragišić. U tom periodu nije predviđeno da popisivači ulaze u domaćinstva, jer zvanično popis počinje u nedelju 1. oktobra i trajaće do kraja meseca, a svako domaćinstvo je u obavezi da pusti popisivača u kuću. Osma po redu tradicionalna umetnička kolonija u okviru Dana doseljenika biće održana u subotu pod nazivom I ja volim Novu Pazovu. Na ovogodišnjim danima doseljenika učestvuje 42 umetnika i to iz Nove i Stare Pazove, Banovaca, Golubinaca, Vojke, Šapca, Inđije, Rume, Beograda i Novog Sada. Ova manifestacija se održava sa ciljem obeležavanja naseljavanja mesta srpskim narodom nakon Drugog svetskog rata i stvaranja nove Pazove. Program manifestacije će se odvijati od ranih jutarnjih sati na otvorenoj sceni, koja će za tu priliku biti postavljena na platou ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava.
Prema najavama iz EPS-a, za sutra je planirano isključenje struje od 8.30 do 13 časova u više od 35 ulica u Staroj Pazovi. Tačan spisak ulica koje će biti bez struje možete pročitati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Sutra ujutru hladno, tokom dana i dalje sveže, na severu pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenljivo, još ponegde sa kratkotrajnom kišom. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 10, najviša dnevna sutra od 15 do 19 stepeni. U subotu nešto toplije sa više sunčanih intervala. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.